Očekujem da će svi zakoni neophodni za IBAR biti usvojeni u crnogorskom parlamentu, zato što su IBAR i Evropski integracioni put Crne Gore državni interes. Najava opozicije da će podržati ove zakone govori u tom smjeru da ćemo dobiti podršku s apsolutnom većinom. U javnosti su se mogle čuti kritike kada su u pitanju izmjene zakona o sprečavanju korupcije, između ostalog da aboliraju korumpirane funkcionere. Kako to komentarišete? Sve izmjene i dopune rađene su isključivo u saradnji sa Evropskom komisijom, Savjetom Evrope i međunarodnim ekspertima. Niti jedna izmjena i dopuna u bilo kom zakonu potrebno za IBAR nije rađena samoinicijativno od strane Ministarstva pravde. Ako smo dobili dobre ocjene i zeleno svjetlo od naših međunarodnih partnera, ipak će biti da ne stoje te primjedbe koje imaju određeni subjekti u crnogorskom društvu. Mislim da postoji određeno nerazumijevanje kad su u pitanju neke norme, zato što smo vidjeli u javnom prostoru da je došlo do miješanja između prekršajne, odnosno upravne odgovornosti i krivične odgovornosti. Određeni subjekti koji su kritikovali pomenuta rješenja pokazali su da ne vladaju pravnom materijom i onda su na osnovu toga radili javne kampanje koje nisu tačne, a koje ću detaljno objasniti u crnogorskom parlamentu, pogotovo kada je u pitanju optužba da se radi o aboliranju javnih funkcionera. Da li je Crna Gora spremna za dobijanje IBAR-a, odnosno izvještaja o ispunjenosti privremenih mjerila za poglavlja 23 i 24? Vlada Crne Gore i Ministarstvo pravde su uradili sve što je od njih traženo od strane Evropske komisije i Venecijanske komisije. Na potezu je sada Skupština Crne Gore. Čim se usvoje ovi zakoni, Crna Gora je ispunila sve što je od njih traženo da bi se dobio IBAR. Nedavno ste bili u zvaničnoj posjeti Sjedinjenim državama. Sjedinjene Američke države su strateški partner Crne Gore i pružaju snažnu podršku reformi crnogorskih institucija i našem evropskom integracionom procesu. Moja posjeta Sjedinjenim Američkim državama bila je jako produktivna. Imao sam sastanke na visokom nivou, kako u Američkom kongresu, tako i u Ministarstvu pravde, State Departmentu, Biloj kući, FBI-u, OLAF-u i SEC-u. Dogovorili smo saradnju svih crnogorskih institucija oblasti pravosuđa i borbe protiv organizovanog kriminala i malignog stranog uticaja i našu saradnju ćemo još jače osnažiti bilateralnim sporazumima i drugim sporazumima kojih planiramo da pregovaramo i koje planiramo da zaključimo, tako da naša saradnja i naše partnerstvo će biti još jače. Ono je na kraju krajeva potvrđeno i u okviru samog NATO-a. Crna Gora i Sjedinjene Američke Države su NATO partneri i to je nešto što ćemo graditi i jačati u budućnosti. Da li je tokom vaše zvanične posjete Sjedinjenim Državama bilo govora o proširenju takozvane crne liste? Kada je u pitanju crna lista, zaključeno je da je potrebna intenzivnija saradnja između crnogorskih institucija i institucija Sjedinjenih Američkih Država, kako u proširenju crne liste, tako i u posljedicama koje nastupaju stavljanjem lica ili organizacija na tu crnu listu. Za kraj neizostavno pitanje. Kome bi Dokvona trebalo izručiti i da li vjerujete da će na vama biti odluka o njegovom izručenju? Vrhovni sud Crne Gore, kao najviša instanca u crnogorskom pravosudnom sistemu, je jasno utvrdio ko treba da donese odluku kada je u pitanju ekstradicija Dokvona. Očekujem od nižih pravosudnih instanci da donesu zakonitu odluku u skladu sa stavom Vrhovnog suda, te omoguće ministru pravde kao jedinom nadležnom u ovoj pravnoj stvari da donese tu odluku.